Prema operativnom planu akcije na sistemskoj deratizaciji obuhvaćena su sva naseljena mesta sa porodičnim domaćinstvima, stambenim zgradama, parkovima i zelenim površinama, groblja i deponije. Protekla akcija deratizacije ocenjena je uspešnom od strane opštinske inspekcije, a sledi i postupak blagovremenog suzbijanja komaraca. Osim deratizacije, lokalna samouprava ove godine izdvojila i značajna sredstva u iznosu nekih 3 miliona dinara koji će se upotrebiti za aktivno prskanje komaraca. Prvu fazu te akcije smo izvršili na rečnim i potočnim tokovima gdje je stavljen larvicid i mogu reći da je vrlo uspešno urađeno. Ono što sledi i što mogu da najavim, to je da se u popodnevnim večernjim časovima danas, sutra i preko sutra radi zaprašivanje komaraca sa zemlje i to prvo počinjemo da radimo u mesnim zajednicama Jamena, Višićevo i Morović. Za namene deratizacije iz budžeta opštine Šid odvojeno je 3 miliona dinara, dok se za suzbijanje komaraca planira još 3,5 miliona. Iz tog razloga porodična domaćinstva nisu snosile troškove dolaska nadležnih stručnih ekipa Zavoda Ekosan iz Beograda. Može, proći ćemo, mogu.